Radio na TV-u. TV u radiju. Nova sezona u BH Telekom Premier Ligi Bosne i Hercegovine počinje već u subotu. U futbalskom klubu Sloboda administracija ovih dana ima najviše posla. Treba završiti dokumentacije igrača koji se tretiraju kao stranci, kako bi imali pravo nastupa već u prvom kolu. Uz to proteklih dana počela je i prodaja sezonskih karata za utakmice na Tušnju, pa je tim povodom gost otvorenog radija Dino Kikanović, pravni zastupnik futbolskog kluba Sloboda, kojim želimo dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo za početak krenut ćemo od Krpića koji je posljednjih nekoliko mjeseci nastupao za švedski AIK. Da li je stigla dokumentacija iz Švedske i može li igrati u prvom kolu u širokom brijegu? Pa evo što se tiče ovaj Sulemana Krpića koji je aktualna tema kako kod nas u Tuzli, tako i u čitavoj Bosni i u regionu. Znači, za Sulejmana Krpća je završena dokumentacija, međutim, u proceduri je dobivanje certifikata. Znači, mi smo, procedura je takva da smo mi poslali našem nogometnom savezu zahtjev za izdavanje certifikata. Naš nogometni savez se obraća savezu Švedske i znači, Švedska šalje certifikat o pravu nastupa tog igrača. Mi u ovom trenutku nismo dobili još uvijek taj certifikat, iščekujem ga svakog dana, tako da je uh, upitno igranje uh, Sulejmana Krpića u prvom, u prvom kolu. U kolu. Da, da. Da. Kada govorimo o ostalim igračima, kakva je situacija sa Đorđilovićem Ćulumom koji se tretiraju kao inostrani igrači također? Pa evo, i, ista je situacija, ista je situacija zato što su oni ovaj, došli u tom nekom, završnom periodu i za njih je završena kompletna dokumentacija, samo mi čekamo taj certifikat koji smo se što se tiče o, Zvezdana, znači o, i mi smo poslali o, u Skoplje, pošto je on tamo nastupao, poslali, naš savez je poslao o, zahtje za izdavanje certifikata i čekujemo kako za njega, tako i za Milana Čuluma koji ima on je stigao baš U, u, u zadnjem periodu, pa čak, njegovu radnu dozvolu, radna dozvola je upitna. O, Zilkić i Kalesić su završeni u proljeće, on će znači nastupati. Što se tiče uh, što se tiče Aleksandra Ignjatovića, Aleksandra Lazevskog, oni uh, će nastupati, uh -huh. znači oni će imati pravo nastupa, tako da njihov nastup nije upitan. Husić i Zukić? Hustić i Zukić su također završeni uh -huh. i oni imaju pravo nastupa, njihova kompletna dokumentacija je završena, tako da očekujemo u prvom kolu da oni nastupaju. Evo, Sloboda je dobila licencu za nastup u novoj sezoni 2017-2018, a klub je najavio i tužbe redovnom sudu protiv nekih igrača. Pa da, evo kao što je već poznato, futbalski klub Sloboda je nakon svih turbulencija dobio licencu za nastupanje u premijer Ligi Bosni i Hercegovine za 2017-2018. Što se tiče spornih igrača, klub je najavio, najavio tužbe pre, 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 prema istim igračima. Svakako će istrati u tome, tako da ovaj, u narodnom periodu se očekuje utuženja tih tih igrača. U, u ovom periodu, u ovom periodu Savez vrši, uh, znači, šestomjesečni monitoring, znači, u kojem uh, nadgleda uh, kako futbalski klub radi, posluje, znači, da li uh, ima neisplaćenih obaveza, da li, da li reguliše uh, sve obaveze prema uh, porezu, znači, porezu, znači, mi imamo sklopjen uh, sa porezom uh, sporazum, znači, koji redovno isplaćujemo, znači, isto tako uh, sve van suske nagodbe, tako isto uh, doprinose igrača Znači vrši se vrši se trenutno taj monitoring šestomjesečni da bi se sa završnim sa završim 31. 12. 2017. do kraja marta mi imamo znači za licencu 2018. 2019. tako da će u tom trenutku biti aktuelna ta licenca u tom periodu. Evo gospodine Kiganoviću možda nije vaš resor, ali možemo prokomentarisati i nove cijene ulaznica. Da pa evo kao što kažete nije nije moje ali svakako sam upućen jer sam mm -hmm. u toku što se tiče toga znači ulaznice uh, su uh, sada sed, ima uh, sezonske ulaznice znači uh, akcije one su ove godine 200 km znači vi, za vip vip korisnike koji će imati pristup značiitam terenu i, je, i dio terena koji je vip i koji je um, pokriven znači znaju znaju ljudi o, o kojem se dilu radi znači 60 km je godišnja godišnja ovaj sezonska i 30 km za penzionjere i RVI. Što se tiče ulaznica kao ulaznica, znači one su smanjene na 7 km kako za jednu tako i za drugu trbinu. Evo i sloboda. A, I svakako žene, a, žene, djevojke i djeca imaju slobodan ulaz. A sloboda će veći broj utakmica u prvom dijelu igrati pod reflektorima što će naravno obradovati i navijače, pošto je to neka posebna čar. Pa da, evo, to je ove godine malo, se, malo je oko toga bilo dosta problema, jer je stari reflektor su bili i već i zastarali, pa se dosta, dosta se truda uložilo na, na to da se navijačima kao igračima priredi dodatni neki šmek, a, Znači igraće se, utaknici će se bit, odigravati u pola osam, tako da će biti svakako pod reflektorima. Evo sve aktualnosti vezane za futbalski klub Sloboda uvijek su uh, rado slušana tema kako kod naših slušatelja gledatelja tako i kod svih navijača crveno crnih. Uh, hvala vam za informacije, hvala vam za učešće u emisiji Otvoreni radio Radija 7 Tuzla. Hvala vama na pozivu i svako Naš, dobro. naš gost bio je Dino Kikinović, pravni zastupnik futbolskog kluba Sloboda iz Tuzle.